Pirotski radnički ostvario je Gađinom Hanu 12. zastupnu pobjedu ovog proleća. Beli su sa 4-0 savladali ekipu Zaplenca. Po dva gola postigli su Stojković i Ilić. Pobjeda je mogla da bude i ubedljivija. Naš tim imao je još nekoliko stopostotnih prilika, Mančić nije iskoristio penal. U narednom kolu Beli dočekuju pirotu ekipu Car Konstantina iz Niša. U predposlednjem kolu Super B lige ženski rukometni klub Piroti u Požarevcu poraženo da isto imene ekipe 30-26, polovreme 15-13. Najefikasniji u našem timu bila je Simona Tančić sa 8 golova. Danijela Kriča, Gergana Grozdanova i Ivana Savić postigle su po pet. Kako je Kučevo neočekivano pobedilo u Beogradu ekipu Oraka Beograda, Naše rukometašice u narednoj sezoni najverovatnije će igrati u nižem rangu takmičenja. U posljednjem kolu Superbe Lige dočekuju subotu ekipu Pančeva. U 26. kolu zone Jug, Pirotsko jedinstvo je na svom terenu sa vlade Niš sa 3-1, polovreme 2-1. Gosti su poveli golom veterana Cojića. Jedinstvo je izjednačilo preko Pešića, a onda je potpuni preokret evro golom donao Aleksandar Mančić. Posle nekoliko neiskorišćenih prilika, najbolji igrač na utakmici Mančić je svojim drugim golom postavio konačan rezultat jedinstvo Lofaka Niš 3-1. Drugi pirotski zona, Štana Skorajić, poražen je u bojniku od puste reke sa 5-1. Počasni gol za pirotski klub postigao je Ignjatović. U 12. kolu razvojne Lige Jug futbalerke Pirotskog jedinstva poražene su na domaćem terenu od ekipe Kolibri iz Kuršumlije rezultatom 1-0. Stonoteniski klub Radnički iz Pirota igraju u subotu nišu kvalifikacijoni meč za popunu prve lige protiv Radničkog iz Kragojevca u izuzetno neizvesnom meču naš tim je pobedio sa 4-3. Dve pobede našem klubu donio je Bogdan Filipović, jednu Stefan Načković koji je jedan meč izgubio. Admir Danijali je neočekivano poražen u obe partije. Odlučujući poen našem klubu donio je dubl Bogdan Filipović Admir Danijali koji je u posljednjem meču pobedio rezultatom 3-0. Na turniru Jagodina Open u konkurenci 360 mladih džudisti iz čitave Srbije, džudisti Pirot osvojili su dve medalje. Mina Krstić srebrnu u konkurenciji starijih pionirki i Sofija Jovičić bronzanu medalju u konkurenciji mlađih pionirki.